U akciji službe za borbu protiv organizovanog kriminala i tužilaštva za organizovani kriminal na razotkrivanju finansijskog kriminala privedeno 22 osumnjičenih. Svetski dan bez duvanskog dima u Subotici je obeležen akcijom Više vitamina, manje nikotina. Narednih 5 godina Ministarstvo prosvete ocenjivaće rad osnovnih i srednjih škola na teritoriji Srbije. Po rečima prosvetnih radnika, većina škola u Subotici ne ispunjava sve uslove koje je propisalo Ministarstvo prosvete. Destinacija broj 1 za letovanje među Subotičanima i ove godine biće Grčka, slažu se u turističkim agencijama. Dobro večer, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. U akciji službe za borbu protiv organizovanog kriminala i tužilaštva za organizovani kriminal na razotkrivanju finansijskog kriminala privedeno je 22 osumnjičenih. Uhapšeno je 14 direktora i vlasnika privatnih preduzeća i 8 carinika. Uhapšeni se terete da su uvozili robu iz Evropske unije i umanjivali cene robe u dogovoru sa carinicima. Sačinjavali su fiktivnu dokumentaciju i oštetili budžet Srbije za milijardu dinara. Među uhapšenima su i zaposleni upravi carine PR, GP, PS, SR, SN, DA, MS i BK. Kao rezultat višemesečnog operativnog rada Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala i Uprave carina Republike Srbije, koordiniranog od strane specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal, otkrivena je organizovana kriminalna grupa u kojoj je bilo i carinskih službenika. Članovi ove kriminalne grupe su, zloupotrebljavajući službeni položaj, pribavili sebi protivpravnu imovinsku korist i time oštetili budžet Republike Srbije u više milionskom iznosu. Uprava carina Republike Srbije je odlučna da i u buduće aktivno učestvuju u suzbijanju organizovanog kriminala i korupcije, a ovaj slučaj je dobar pokazatelj da se najbolji rezultati u borbi protiv ovih pojava postižu zajedničkim radom i saradnjom svih državnih organa koji se bave sprovođenjem zakona, navodi se u saopštenju Uprave carina. Kako Blic saznaje, među uhapšenima i vođa grupe ŽR, vlasnik firme Moravex i Subotice. Akcija se uz asistenciju žandarmerije izvodi u Beogradu, Novom Pazaru, Pančevu, Kikindi, Subotici i Novom Bečeju, odakle su preduzeća čiji su vlasnici i direktori privedeni. Kako saznajemo, osumnjičeni se ovim radnjama bave od 2009. godine i zajedno sa službenicima carine u Subotici pri uvozu i carinjenju roba poreklom iz zemalja Evropske unije i evroazijskih država umanjivali su cenu, a umanjenjem poreza i carina u budžetu Srbije je naneta šteta od oko milijardu dinara, potvrdio je Blicu direktor policije Milorad Veljović. Svetski dan bez duvanskog dima u Subotici obeležen je akcijom Više vitamina, manje nikotina i merenjem koncentracije ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu zainteresovanim sugrađanima. Po posljednjim podacima Svetske zdravstvene organizacije, Srbija je na 5. mjestu u Evropi po proširenosti upotrebe duvana. Stipan Pejić počeo je da puši sa 20 godina. Cigarete je koristio do 40. godine života, a najviše je pušio cigare bez filtera. Stipan je pušenje ostavio pre 15 godina. Ali sam shvatio da se može bez cigare živjeti, tako da sada gledano unazad već 15 godina ne koristim cigaru, niti sam izložen pasivnom pušenju. I osjećam se dobro. Prema istraživanjima iz 2000. godine, proširenost upotrebe duvanskog dima kod muškaraca je 49%, a kod žena 33%. Istraživanja sprovedena 6 godina kasnije pokazuju tendenciju smanjenja upotreba duvana. Naša zemlja je na 5. mjestu u Evropi po proširenosti upotrebe duvana. Cigarete su svetski ubice broj 1 prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, a duvanski proizvodi su jedini proizvodi za koje se zna da ubiju svakog trećeg, a prema najnovijim podacima svakog drugog potrošača. Neke od bolesti povezane sa upotrebom duvana su bolesti srca i krvnih sudova, maligne bolesti, bolesti disanih puteva, rak pluća i dušnika.
od bolesti koje su sa duvanom najtešnje povezane, to su bolesti srca i krvnih sudova. Na drugom mestu maligna bolest različitih lokalizacija, pa možda bi bilo interesantno reći ne samo rak pluća i dušnika, nego tu je i rak bubrega, rak mokraćne bešike. U ženskom delu stanovništva najučestalije lokalizacije od kojih umire. Ženski deo stanovništva je rak dojke, rak grlića materice. U našoj zemlji je tako, a studije su dokazale da je to u tesnoj vezi upravo sa duvanskim dimom. Predstavnici Udruženja građana Život i zdravlje i volonteri Crvenog krsta su danas na trgu delili proizvode zdrave hrane za svaku bačenu cigaretu, dok je Centar za promociju zdravlja u apoteci ispod gradske kuće merio koncentraciju ugljen monoksida u izdahnutom vazduhu svima koji su bili zainteresovani. Cilj ovih akcija je pre svega preventivno delovanje i sprečavanje posledica koje duvanski dim može da ima na naše zdravlje. 7. juna održat će se konstitutivna sednica Skupštine grada na kojoj će biti uspostavljen novi parlament u kom će učestvovati i Savez bačkih bunjevaca, najavio je predsednik ove stranke Mirko Bajić. Njihova dva osnovna zadatka za koja će se zalagati jesu definisanje političkih okvira za ostvarivanje interesa bunjevačke nacionalne manjine, kao i jačanje pozicija institucija bunjevačke nacionalne zajednice, pre svega Nacionalnog saveta. Nova skupština grada mora da bude sastavljena od svih predstavnika nacionalnih manjina u Subotici. Bajić navodi da i po cenu da DS i SVM čine okosnicu skupštine, SBB će nastojati da bude deo te većine zarad ostvarenja svojih ideja. Skupština ne sme da funkcioniše po principu feuda, odnosno trgovine, već isključivo zarad ostvarivanja interesa građana Subotice. Okosnicu vlasti moraju da čine stranke kao što su SVM, DSHV kao koalicioni partner DS-a, Savez bačkih bunjevaca kao i ostali partneri koji imaju evropske integracije, a to su LDP i LSV, istakao je Bajić. Mi ne možemo na ovo što govorim uticati, ali možemo, ponavljam, da apelujemo i na jednu i na drugu tu veliku stranu, mislim na Demokratsku stranku i mislim na Savez vojvođanskih Mađara, da spuste malo loptu, da i jedni i drugi malo pogledaju šta su do sad u tome svemu učinili jedni prema drugima loše, politički mislim loše, i da pokušaju da povežu stvari. To je njihova obaveza pred građanima Subotice. Demokratska zajednica Hrvata na sednici predsedništva i glavnog odbora donela je jednoglasnu odluku o bezuslovnom isključenju iz stranke Dragana Ilića iz Novog Sada. Na jučerašnjoj sednici jednoglasno je isključen iz stranke Dragan Ilić zbog težih obaveza i kršenja člana 33 statuta stranke, nelegalno korišćenja memoranduma DZH i predstavljanja i obmanjivanja javnosti mimo uobičajenih procedura i važećih pravila. Stvaranje frakcije mimo aktuelnih tela DZH te pokušaja nekolicine smenjenih pojedinaca, kao i svako njihovo dalje pojavljivanje u javnosti, je izlišno i neregularno jer su razrešeni i isključeni iz daljeg rada DZH, navodi se u saopštenju ove stranke. U narednih 5 godina Ministarstvo prosvete ocenjivaće rad osnovnih i srednjih škola na teritoriji Republike Srbije. Reč je o eksternom ocenjivanju, odnosno vrednovanju kvaliteta rada, a osim nastave vrednovaće se i slobodne aktivnosti, dopunski rad sa učenicima, uslovi rada u školi, kao i mnoge druge stvari. Po rečima prosvetnih radnika, većina škola u Subotici ne ispunjava sve uslove koje je propisalo Ministarstvo prosvete, tako da će u narednih 5 godina morati da dodatno unaprede rad. Pa u okviru Ministarstva prosvete na nivou cele teritorije Republike Srbije u poslednje vreme oformljeno je 5 timova koji će raditi u narednih 5 godina, a rad se odnosi na eksterno ocenjivanje, odnosno vrednovanje kvaliteta rada u osnovnim i srednjim školama. Šta je to što će timovi koje ste spomenuli ocenjivati, odnosno gledati po školama? Procenjuje se, odnosno već se iz ministarstva mogle se već čuti informacije šta će se uzimati u obzir pri posetama školama osnovnim i srednjim, a to je pre svega poseta časovima nastavnika, učitelja, znači i u srednjoj školi takođe, ocenjivanje rada na času nastavnika, dokumentacija sva. Vrednovaće se ne samo nastava, vrednovaće se i slobodne aktivnosti, van nastavne aktivnosti. Ocenjivaće se i dodatni rad sa učenicima, dopunski rad sa učenicima.
Ocenjivaće se i uslovi rada, što je najbitnije, mislim, za celokupnu svaku ustanovu. Podrazumeva se pod uslovima rada bezbednost rada škole, odnosno bezbednost dece i zaposlenih u školi. Vrednovaće se i provjeravaće se grejanja, kakva su u školi, kako je osvetljenje u školama. Onda će se vrednovati rad direktora škole, direktora svake škole, tamo gde odu. Vrednovaće se zakonitost rada škole, provjeravaće se dokumentacija. Vrednovaće se koliko su direktori posvećeni svome poslu. Dolazit će prosvetni savjetnici da intervjuišu učenike i to imaju pravo i to je u okviru njihove procene i eksterne evaluacije. Znači, intervjuisat će učenike, intervjuisat će nastavnike i znači bit će tu mnogo posla. Kako je stanje u subotičkim osnovnim i srednjim školama? Da li većina škola ispunjava te uslove ili će morati mnogo toga da unapredi? Onoliko koliko znamo, u subotičkim osnovnim i srednjim školama većina ih ima uslove za rad. Znači, nisu isti uslovi ni u jednoj školi. Nigde nemamo isti broj nastavnog osoblja koji je stručno se usavršava svake godine redovno, a to je isto jako važno za ocenjivanje i procenjivanje prosvetne inspekcije, znači da budemo što bolje osposobljeni za rad. Tako da smatramo da u velikoj većini škola, kad je u pitanju stručno usavršavanje, da smo tu negde na istom nivou, odnosno na niskom nivou, jer lokalna samouprava vrlo malo izdvaja za stručno usavršavanje za svaku školu. Kad su u pitanju uslovi rada škola, možemo da kažemo i mogu da kažem da ima škola stvarno u Subotici koje imaju izuzetne uslove za rad i bezbednost, ali ima ih više onih koje nemaju dovoljno, odnosno zadovoljavajuće uslove rada i takve škole posle 5 godina će se verovatno, ako se ne bude ulagalo u njih, naći negde na poslednjim lesticama. A kakav je stav vašeg sindikata povodom ove inicijative Ministarstva prosvete? Što se tiče nezavisnog sindikata, smatramo da treba da svako radi svoj posao i potrebno je, ali da neće biti stvorena objektivna i realna slika o radu neke škole i o samoj slici te škole. Učenici iz Srednje tehničke škole iz Republike Mađarske su u poseti školama u Vojvodini. Reč je o prekograničnom IPA projektu između Mađarske i Srbije, a odnosi se na upoznavanje sistema za energetsku efikasnost. U martu su deca iz Srednje tehničke škole Mihajlo Pupin bili u poseti kolegama iz Mađarske. Učenici iz Mađarske su utorak stigli u Srbiju. Boravili su u Novom Sadu i Kuli, a u Suboticu su došli da se upoznaju sa radom sistema toplotnih pumpi. Cilj projekta je da se u škole rekonstruišu učionice koje bi bile energetski efikasne. U Sekešvajrvaru smo odradili 15. marta jednu novu učionicu za tehničare, a sada ovde u Novom Sadu, u Mihajlu Pupinu, instalirat ćemo solarne elemente. Reč je o sistemu podnog grejanja putem toplotnih pumpi, koje kao pogonsko gorivo koriste podzemne vode, kojih je Vojvodina prepuna. Osim što je potpuno ekološki, sistem omogućava veliku finansijsku uštedu domaćinstvima koje ga koriste za zagrevanje prostorija. U okviru posete će videti i naše sisteme toplotne pumpe koji se jako dobro su se pokazali u Vojvodini, apsolutno mogu svugde da se primene, ne samo u Vojvodini, nego u celom ovom regionu i u Mađarskoj, Hrvatskoj, Rumuniji, znači cijela ova panonska nizija leži na podzemnim vodama koje su apsolutno lako dostupne i mogu da se lako koriste za grejanje, velike uštede energije. Cena najviše zavisi od površine objekta, a za porodične kuće površine od 100 kvadratnih metara naplaćuje se oko 5000 evra. Uslov za ugradnju sistema je dobra termička izolovanost objekta. Sistem radi tako što voda iz bunara dolazi do pločastog izmenjivača koji od nje uzima toplotnu energiju i ubacuje je u sistem podnog ili zidnog grejanja. Pomoću mikroprocesora u termostatu korisnik može programirati vreme grejanja čak i do 7 dana unapred. Za program unapređenja energetske efikasnosti ove godine izdvojeno je 1,3 milijarde dinara za radove na rekonstrukciji i adaptaciji javnih i stambenih objekata.
Za sufinansiranje kredita građana za podizanje energetske efikasnosti porodičnih kuća ili stanova namijenjeno je 300 miliona dinara. Građani mogu preko poslovnih banaka da podignu subvencionisani kredit za adaptaciju kuće u kojoj žive u cilju uštede energije i smanjenja troškova života. Dinarski krediti u evrima će se odobravati za kupovinu i postavljanje izolacije i spoljašnje stolarije, energetski efikasnih peći i kotlova, korišćenje grejne opreme veće energetske efikasnosti poput toplotne pumpe, kao i za kupovinu i ugradnju opreme za sagorevanje biomase i druge opreme kojom se unapređuje energetska efikasnost. Maksimalni iznos dinarskih kredita biće 1,5 miliona dinara bez učešća sa maksimalnim rokom otplate od 5 godina i troškovima obrade kredita do 1%. Maksimalni iznos kredita u evrima je 15.000 evra uz učešće od 30% i maksimalni rok otplate od 10 godina i troškove obrade do 0,5%. Zahtevi za odobravanje kredita podnose se bankama koje su postigle ugovor sa Fondom za zaštitu životne sredine. Tako da je ovo projekat koji se svakome isplati. I mislim da je odavde jedino logično uputiti poziv svim građanima koji imaju kuće koje su energetski neefikasne, da iskoriste priliku da zamene prozore, vrata, stolariju, da ugrade štedljivije pumpe koje će da ih zimi greju, da omoguće da uštede energiju, odnosno da manje troše energije zimi kada se greju, odnosno leti kada se hlade, jer zahvaljujući pomoći državi i zahvaljujući bankama koje će odobravati ove kredite, može da se učini da za nekoliko godina vi faktički tu investiciju isplatite i da onda u decenijama koje su ispred vas imate ogromne uštede kada je u pitanju trošak energije. Pokret Gorana Subotice poziva sve škole da se uključe u akciju Veliko spremanje Srbije. U akciju mogu da se uključe deca, roditelji i nastavnici kako bi školska dvorišta bila lepša i uređenija. Cilj akcije, pored uređenja, je i da se podigne ekološka svest dece, ali i građana o značaju očuvanja životne sredine, kao i o značaju pravilnog odlaganja otpada, kao i o očuvanju prirodnih resursa zajedničkom brigom svih pojedinaca. U akciji Veliko spremanje Subotice, koja će se održati 9. juna, dete koje se najviše iskaže u uređenju škole po mišljenju direktora i svojih drugara, biće nagrađeno od subotičkih Gorana prigodnim poklonom. Stopa softverske piraterije u Srbiji u 2011. smanjena je za 2% poena, što je najbolji rezultat među svim zemljama u okruženju, objavila je Poreska uprava. Kako se ističe, ti podaci iz izveštaja koje je uradila međunarodna IT konsultantska kuća IDC, svrstavaju Srbiju među prvih 10 zemalja u svetu po smanjenoj stopi piraterije. U Srbiji je tokom 2011. godine stopa softverske piraterije smanjena sa 74% na 72%. Domaća softverska industrija je zbog smanjenja stope piraterije zabeležila rast od 1,5%, promet cele grane je uvećan za 24 miliona evra, a u državni budžet je uplaćeno 3,5 miliona evra, navodi se na sajtu Poreske uprave Srbije. A u okviru ovogodišnjeg Kanskog filmskog festivala, Festival evropskog filma Palić priredio je 23. maja na samoj Rivijeri veoma posvećen koktel pod nazivom Lav Palić. Prijemu su prisustvovale mnogobrojne zvanice, kao i predstavnici svih filmskih centara iz Evrope. Festival evropskog filma Palić je tom prilikom dodelio nagradu najhrabrijem međunarodnom distributeru, koju je osvojila renomirana kompanija iz Nemačke The Match Factory. Nagradu je primio direktor kuće Michael Weber. Prijem koji svake godine na Kanskom filmskom festivalu organizuje Festival evropskog filma Palić, omiljeno je mesto okupljanja mnogih evropskih i domaćih filmadžija, koji se uz muziku i autohtone gastronomske džakonije iz Vojvodine dobro zabavljaju, ali i uspostavljaju nove kontakte koji često rezultiraju zanimljivim projektima. Na Kanskom filmskom festivalu Festival evropskog filma Palić predstavio se u okviru štanda Jugoistočne Evrope u saradnji sa Filmskim centrom Srbije. 19. izdanje Festivala evropskog filma Palić održat će se od 14. do 20. jula 2012. na više lokacija u prelepom prirodnom okruženju kraj jezera Palić i u Subotici. Učenici Srednje tehničke škole Ivan Sarić danas su proslavili završetak srednjoškolskog obrazovanja.
Oko 400 učenika završnih razreda ove škole je prošetalo gradom i uz zvuke trube se veselilo kraju školovanja Anata Slavlja. Oni koji se odluče da nastave školovanje polagaće prijemne ispite na fakultetima, koji bi prema predlogu Univerziteta u Beogradu trebalo da se održe od 25. do 27. juna. Destinacija broj 1 za letovanje među Subotičanima i ove godine biće Grčka, slažu se u turističkim agencijama. Najpovoljnije letovanje koje podrazumeva autobuski prevoz iz Subotice i 12 noćenja košta 78 evra. Međutim, ti najpovoljniji aranžmani u predsezoni i postsezoni su gotovo svi rasprodati, a ima slobodnih aranžmana za špic sezone kada su i cene više. Sudeći po anketi među Subotičanima, ovakve slike mnogi od njih će gledati samo na televiziji, jer na letovanje neće ići nigde. Međutim, destinacije onih koji su se odlučili za letovanje su različite. Ne možemo na more, skupo je more, skupo, skupo, tako da ne možemo, samo u banjama, penzion ili samo u banjama. U Trogir, da. Zbog čega ta destinacija? Pa tako su se sa društvom dogovorili i tako, eto jednostavno. Ja neću nigde na letovanje, moja plata je tako mizerna da nema šanse da odem bilo gde. Iz razgovora sa tur operaterima izvlačimo zaključak da je kod onih koji su se odlučili za letovanje najpopularnija destinacija ove godine, kao i prethodnih nekoliko godina, Grčka. Najjeftiniji aranžmani su u predsezoni i postsezoni, dok su cene sredinom leta više. Što se Grčke tiče, aranžmani do 20. juna i od 20. avgusta su već svi gotovo rasprodati. Cene za prvu i posljednju smenu se kreću od 78 evra za 12 noćenja sa autobuskim prevozom iz Subotice. Ista usluga u špicu sezone ide i do 400 evra. Ja preporučujem da to bude Grčka i da to bude najem apartmana kao paket aranžman sa prevozom iz Subotice. A to je Sitonija i to su ova mesta koja sam prethodno nabrojala, znači Metamorfozis, Gerakina, Neaplaja, Neos Marmaras, Kalamici, Toroni, Sarti i Vurvuru. Grčka je broj jedan destinacija za naše turiste jer ima jedno od najlepših primorja na svetu, scene podnošljive za naše uslove. Turistička agencija Subotica Trans rasprodala je sve aranžmane u predsezoni i postsezoni, a u ponudi ima mesta za špic sezone. Ove godine mi prvi put radimo destinaciju Lefkada, to je ostrvo u Jonskom moru i zaista se pokazalo kao izvanredno, veliko interesovanje, još malo mesta ima. A ono što je već na neki način i standardno i za našu agenciju, to je Hanioti Pevkohori Polihrono, znači prvi prst na Halkidikiju. Kada se sve sabere, najpovoljnije za Subotičane koji žele da letuju u Grčkoj jeste najam apartmana, mada ima povoljnih aranžmana i za letovanje u Egiptu, gde u junu po osobi 10 polupansiona i avionski let košta 199 evra. Vodovod i kanalizacija će u subotu vršiti godišnju reviziju transformatorske stanice na centralnom kompleksu vodosnabdevanja Vodozahvat 1. To će za posljedicu imati značajno umanjenje pritiska u celom gradu, uključujući i naselja Palić i Radanovac, i to od 9 do 13 časova. Normalno vodosnabdevanje će biti uspostavljeno do 14 časova, navodi se u saopštenju ovog preduzeća. Zbog radova na rekonstrukciji gasne mreže, odnosno gasnog prstena u Banijskoj ulici, doći će do prekida u snabdevanju prirodnim gasom u mesnim zajednicama Železničko naselje, Novi Grad, Kertvaroš i Mali Radanovac. Prekid će trajati od sutra u 15 časova do ponedeljka u jutarnjim satima. Rukometaši Spartak Vojputa u posljednjem 20. kolu prve lige dočekuju ekipu Crvene zvezde iz Mokrina. Utakmica se igra sutra u 18 časova u sportskoj hali u Bajmoku. Slede i ostale sportske informacije. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije stigla je u Suboticu, gde će za dane vikenda u četvrtom izdanju Evropske lige igrati u A grupi sa reprezentacijama Španije, Rumunije i Mađarske. Naša reprezentacija sva tri meča igraće od 20 časova i 15 minuta u hali sportova. I zahvalila bi se gradu Subotici na sjajnoj organizaciji. Iskreno se nadam, to je znam da će i ove godine biti sve kako treba, kao i svake godine koje smo dolazili ovdje. Verujem da će tribine biti pune kao i svake godine, da će biti naš 13 igrač, da mi je svakako jako bitno. Sastav ekipe definitivno ove godine od početka sezone diktiraju te povrede.
nažalost, koje su prisutne i kako vreme odmiče, nažalost ima ih sve više i više, u smislu da takmičenja idu jedno za drugim, da nema vremena za odmor, da ti neki igrači koji su u pogonu trebaju odmor, trebaju oporavak, tako da i sad u Subotici na ovom prvom vikendu Evrolige neće biti nekih igrača koji su igrali u Japanu, tu mislim na Maju Ognjenović, Jovanu Brakočević i Natašu Krsmanović. Prvi meč izabranice Zorana Terzića igra sutra 1. juna u hali sportova protiv selekcije Mađarske. Ovo je još jedna lepa prilika da subotička publika pozdravi odbojkašice Srbije. Nemamo informacije neke posebne o njima u smislu da smo gledali kako igraju, jer oni nisu u posljednje vreme bili na nekim većim takmičenjima i nismo ih sigurno pratili, međutim znamo nekoliko njihovih igrača koji zaista su vrlo dobri igrači, igraju u najjačim ligama sveta i sigurno da po kvalitetu zaslužuje da se na njih obrati pažnja. Opet kažem, ako budemo igrali kako treba, ako budemo imali pravi pristup utakmici, siguran sam da tu utakmicu možemo da dobijemo bez obzira na određeni kvalitet koji Mađarska sigurno posjeduje. Omladinska reprezentacija Srbije, igrači do 19 godina, pobeda nad vršnjacima iz Rumunije rezultatom 3:0, napravili su najveći uspeh, a to je plasman na evropsko prvenstvo koje će se održati u Estoniji. Golove za našu reprezentaciju postigli su Aleksandar Mitrović, koji je bio dvostruki strelac sa bele tačke, i Nikola Ninković prelepim golom u nadoknadi prvog dela. Reprezentacija Rumunije meč je završila sa 3 igrača manje. Pokazali smo, kao što sam rekao, protiv Nemaca, protiv jedne velike sile, da smo mogli da im pariramo i sada zasluženo idemo na evropsko prvenstvo da ostavimo što bolji utisak. U početku mislim baš da cijela ekipa mislila da nećemo baš da imamo neke šanse, ali ispalo se na kraju da smo pogrešili svi i uspeli smo da prođemo na evropsko prvenstvo. Idemo dalje, sad je cilj svetsko prvenstvo prolazi, mislim da 6 ekipa prolaze tamo. To je, mislim, jedna pobjeda, mislim da ćemo prođemo dalje, tako da vidjet ćemo, spremat ćemo se za svetsko, tako da imamo izdaje od 3. do 15. jula, tako da imamo vremena polako. Reprezentacija Srbije će od 3. do 15. jula učestvovati na evropskom prvenstvu u Estoniji, gde će imati šansu da se plasira na svetsko prvenstvo, jer od 8 reprezentacija koje učestvuju na predstojećem evropskom prvenstvu, 6 najboljih izborit će plasman dalje. Za nas je bila utakmica izuzetno važna, bilo je puno emocija u vazduhu, s obzirom da smo igrali direktan prolaz na evropsko prvenstvo i to se znalo, odnosno moglo se i primetiti. Bilo je neke situacije koje su bile, rekao bi, čak i polemične. U onoj meri u kojoj budem uspio da raspolažem sa igračima koji već igraju svojim klubovima, u prvim timovima, a klubovi su uglavnom iz gornjega doma, da ne kažem iz evropskih takmičenja, a znamo da evropski klubovi u tim terminima negde igraju ili su pripremama za kvalifikacije za prolazak u sledeći krug. Tako da u onome mere koje budem bio raspolagao sa ovim igračima koji su se izborili, sa eventualno još koji u toj meri će naše šanse da rastu ili da opadaju. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Evo detalja. Sutra nas u našem gradu očekuje promenljivo oblačno vreme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura 16, a maksimalna dnevna 23 stepena. Vlažnost vazduha oko 70%. Hroničnim i srčanim bolesnicima, kao i reumatičarima, se preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija moguća glavobolja, posponost i reumatski bolovi. Maksimalna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. U akciji službe za borbu protiv organizovanog kriminala i tužilaštva za organizovani kriminal na razotkrivanju finansijskog kriminala privedeno 22 osumnjičenih. Svetski dan bez duvanskog dima u Subotici obeležen akcijom Više vitamina, manje nikotina. Narednih 5 godina Ministarstvo prosvete ocenjivaće rad osnovnih i srednjih škola na teritoriji Srbije. Po rečima prosvetnih radnika, većina škola u Subotici ne ispunjava sve uslove koje je propisalo Ministarstvo prosvete. Destinacija broj 1 za letovanje među Subotičanima i ove godine biće Grčka, slažu se u turističkim agencijama. Gledali ste još jedno izdanje Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.